Cijel festival bit će podeljen na dva dela. Skatepark, u kojem će se preko dana dešavati takmičenje u skateu, rollerima i BMX-u, a uveče muzički program na glavnoj festivalskoj bini, i s druge strane festivalsko selo, u kojem će biti smeštano preko 20 izlagača sa svojim štandovima i takmičenje u grafitima, breakdance-u, kao i kvalifikacije za Red Bull MC Battle koji će biti održan u septembru ove godine. U festivalskom selu će također biti održana i razna predavanja i radionice na temu hip-hop kulture, muzike i ekstremnih sportova, kao i takmičenje u popularnom fingerboardu. U festivalskom selu biće smešten i hip-hop bioskop sa najboljim igranim i dokumentarnim filmovima do sada, kao prava poslastica za sve stare poznavaoce, ali i nove generacije koje tek ulaze u svet hip-hopa.